sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Još jedan zemljotres pogodio je Srbiju nakon serije od 5 potresa. Kako javlja Republički seizmološki zavod, potres se dogodio u Majdanpeku u jačini 1,1 stepen po Richteru oko 10 časova. Zemljotres se dogodio na dubini od 7 km. Podsjetimo, Srbiju je za manje od 24 sata pogodilo čak 5 zemljotresa. Najjači registrovan potres dogodio se sinoć u Baljevcu na Ibru, jačine 4 stepena po Richterovoj skali, na dubini od 6 km.